Dobar dan i dobrodošli u svoj 18. MySQL tutorial iz MySQL serije tutoriala kojem je donieren sa Syncretia. I u ovom tutorialu ćemo govoriti o indeksima. Sada, zašto su bitni indeksi? Pa, na primjer, jeste li vi kad čitali knjigu? I znate onda, na primjer, kad čitate knjigu pa imate one neke, stavite, nešto, na primjer, olovku ili imate one baš lijepe bookmarke, jel? Znači, označite si gdje ste stali u knjizi, jel? Ili, na primjer, kad ste ušli u nekakvu knjižnicu ili u knjižaru, da su knjige uvijek bile označene po slovima, jel? Malo me glas sad živcira, samo jednu sekundicu, samo malo. Evo, inače mogao sam pauzirati, ali evo još i dalje nisam otkrio kako se pauzira na ovom programu, pa ću se onda uvijek služiti metodom skini slušalice sa uha, nakašlji se i onda vrati slušalice na uho. Ok. Uglavnom, znači, da vi uđete sad u knjižnicu i da tražite knjigu, jel? Inače još sam u bazi podataka knjižnice, jel? I da tražite knjigu, što bi se dogodilo? Dogodilo bi se to da vjerojatno biste ju našli dosta brzo. Sada, zašto biste ju našli dosta brzo? Zato što su knjige sortirane po nekim slojima, jel? Naprimjer, imate knjige koje počinju na A, pa na B, pa na C. Isto tako u većim knjižnicama vjerojatno imate knjige, A, B, pa A, C, razumijete, naprimjer, razumijete, znači prvo slovo je A, drugo slovo je B. Ili u nekim ultra velikim knjižnicama, na primjer, imate 4 slova, jel? Na primjer, A, B, R, A, na primjer, da je neka knjiga o Abrahamu, jel? Pa je, na primjer, A, B, R, A, znači imali bi sortirano, znači sve knjige koje počinju sa slovima A, B, R, A, znači ta slova u nizu bi bile sortirane, jel? I uglavnom indeksi vam služe za lakše pretraživanje, znači indeksi nemaju baš neke veze sa sortiranjem, ali indeksi nam služe za lakše pretraživanje. Znači, zato što svaki podatak ima nekakav svoj indeks i onda mi to možemo jednostavno pretražiti po indeksima i bude nam puno lakše za pretražiti. Sada, da mi napravimo novu tablicu, idemo mi napraviti lijepo novu tablicu i u nju ćemo ubaciti nekakav indeks. Znači, idemo create table i nazvat ćemo ovu našu tablicu test. Ok, i unutar te naše tablice, znači ovdje ćemo staviti točku zarez, unutar te naše tablice ćemo imati dva podatka. Imat ćemo, na primjer, B koji će biti varchar od 25 i imat ćemo nekakav A koji će biti varchar od 25. Ok, i imat ćemo indeks, znači napišete indeks od A. Ok, ili možemo staviti indeks od B, nije bitno. Možemo čak staviti indeks od A i B. Znači, što to znači? To znači da smo mi stvorili indeks od ovog našeg varchara A. Znači, koji nam omogućuje, opet kažem, lakše pretraživanje. Sada kada stisnemo Go, znači sad odemo ovdje, stisnem na Go, trebalo bi se, opala samo malo, nešto ne radi, samo da vidim što ne radi, indeks A, da, ovdje ne ide točka zarez, oprostite. Znači ovdje, evo vidite, jedna pogreška. Znači ovdje sam tu stavio točku zarez, evo vidite ovdje. Znači ovo tu. Znači tu ne ide točka zarez, znači bez točke zareza. Ok. I sad kad stisnem na Go, nadam se da će raditi, znači stisnem na Go, evo ga, radi. Znači napravila mi se tablica test. Ok. Sada vidite, znači ja sam sada napravio indeks i što, znači opet ponavljam, što znači taj indeks? Taj indeks znači da sam ja stavio nekakav indeks na ovo tu A, što će mi omogućiti lakše pretraživanje. Ok, i sada, ako ja želim prikazati te indekse, sad ću opet otići u svoje bilješke, inače to vi ne vidite, ali to je izvan ekrana, zato što je, kažem, nov način snimanja. Ako želim prikazati indekse iste tablice test, onda ću napisati ovako, znači napisat ću sljedeću naredbu, napisat ću show index from test. Inače ne morate napisati indeks, možete napisati indexes, ali ja volim napisati samo jednina, jer mislim zašto bi bez veze pisali dva slova dodatno, jel? Znači show index from test. I sad kad kliknem na Go, znači odem opet ovdje, stisnem na Go, vidite da dobijem, znači, samo jedan, vidite da dobijem, znači, sve o indeksu. Znači prikaže mi tablica test, key name A, column name, znači u kojoj kolumni mi se nalazi taj indeks A. Razumijete, znači u kojoj kolumni mi se nalazi taj indeks A. Ok, ali sada, hajde sada idemo obrisati tu tablicu, znači drop table index.
ne indeks nego drop table test, znači izbrisat ćemo tu tablicu, stisnut ću na go i opet ću napraviti tablicu, znači opet ću otići na, opet ću napisati, evo vidite, ne, računalo mi šteka, srate, create table test, ali sada, znači ovoga puta ću napraviti indeks od dvije kolumne, znači imat ću a varchar 25, imat ću b varchar 25 i imat ću indeks, ali ovoga puta će mi indeks biti i od a i od b, znači indeks a zarez b. I sad ću ovo tu lijepo sve kopirati, znači desni klik copy i sada kada kliknem na go, on će mi napraviti tu tablicu, jel? I onda ću opet napisati show, samo malo, da se selektiram, znači show indexes from test. Čisto da vidite da se može i sa S, jel? I sad kad odem na ovdje, stisnem na go, vidite da dobijem, znači sad imamo i A i B. Znači sad imamo indekse na dvije kolumne. Znači znate što su kolumne? Kolumne su ovo, jel? Znači jedna kolumna vam je ovo tu. Znači red vam je ovo, znači oprostite, sad sam malo pomjerio sve. Znači što je red? Red je ovo tu, znači red je sve ovo tu. Znači ovo tu je red, a ovo tu je kolumna. Znači ovo tu vodoravno je red, a kolumna je ovo tu okomito. Jel? Znači kolumna je okomito, a red je vodoravno. Ok, mislim i meni je spetljam se kad govorim vodoravno, okomito i tako dalje, ali znači red je ovo tu što je vodoravno, a ovo što je suprotno od vodoravnog je okomito. Evo, mogu sam jednostavno to reći, nadam se da bi razumjeli. Jel? A vodoravno je ono što je u ravnini vode, jel? Kad gledate vodu, znači to je vodoravno. Ok, da sad ne objašnjam previše. Ok, i nisam baš jako dobar u tome izgleda. Idemo mi sada samo opet dropati table. Zašto dropati table? Zato što mi tim indeksima, znači drop table test i sad stisnem na go, znači drop table test, stisnem na go, stisnem ok i sada ću samo kopirati, znači sada ću samo pastati ono što sam napravio i ja ovaj indeks mogu na primjer nazvati indeks i. Znači to mi može biti moj indeks i sada kada stisnem na go, znači opet stisnem na go, ja sam kreirao indeks i, znači od tablice A i B, vidite to je test i sada na primjer odem show indexes from i odem test i stisnem točku zarez, odem na go, znači odem ovdje, odem na go i vidite da sam dobio A, B i vidite key name je i. Ok, a inače je key name bio drugačiji, inače ne znam sad koji je bio, ali nije bio i. Ok, znači indeks, znači ime indeksa mi je sada i. Ok, evo i znači to je ono što sam ja htio pokazati u ovom tutorialu, dosta je dugačak i možda gledate joj zašto meni sad trebaju ti indeksi, ali kažem bit će vam jako korisni kada budete nešto pretraživali. Ok, tako da evo, znači imate indekse, imate i kolumne, znači imate A, B, mi smo napravili, jel, znači za indeks za kolumnu A i za kolumnu B, jel, i imamo ime indeksa što je i. Ok, eto tako da evo kažem, lijepo naučite ovo, kažem možda sad ne vidite veliku korist od toga, ali kasnije će vam biti jako drago što ste indeksirali tako te kolumne i što ste to možda čak i nazvali indeks, jel, mi smo sad indeks nazvali i, ali možete ga nazvati bilo kako hoćete. Možete napraviti, kažem, indeks na jednoj kolumni, na više kolumana, ne znam kako bi to stavio u množinu, ne, na jednoj kolumni ili na više kolumni, mislim da je zapravo, ne, jedna kolumna, a više kolumni, jel, da, ali ja sam u biti, to je bilo u drugom padežu, nije bilo u nominativu, uglavnom, ovo nije tutorial iz hrvatskog, znači, možete napraviti indeks na jednoj kolumni, na više kolumni i možete taj indeks i nazvati, jel, kao što smo mi sad nazvali i ime indeksa nam se promijenilo. Jel? Ok. Eto, to sam čisto htio pokazati, kažem, možda vam se sad ne čini kao jako korisno, možda sad mislite ovo zašto sad ovo učimo, ovi tutoriali su dosadni, ali mislim da će vam, ne da mislim, nego znam da će vam biti drago što ste to naučili, ali na taj način ćete sve puno brže pretražiti. Ok, eto, ovo je malo duži tutorial, nadam se da ste ostali do kraja sa mnom, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal, Rensa Sinkreša i doviđenja.